Dobrodošli, vi gledate vremensku prognozu za petak 12. mart. Hladno za ovo doba godine u većem dijelu Evrope. U centralnim i jugoistočnim predijelima bit će povremene susnježice i snijega. Na krajnjem zapadu i jugozapadu Evrope uglavnom bez padavina. Maksimalne temperature u većim evropskim gradovima kretaće se od minus 1 u Petrogradu do 16 stepeni iznad nule u Atini. U našoj zemlji prohladno vrijeme uz prolaznu oblačnost koja će ujutro usloviti snijeg, a zatim će biti i sunčanih perioda u drugom dijelu dana. Na jugu Hercegovine padat će kiša prije podne, vjetar slab do umjeren sjeverozapadni, pritisak u porastu. Minimalne temperature kretaće se u intervalu od minus 5 do 0, a maksimalne dnevne od 0 do 4 i na jugu zemlje do 9 stepeni. Za vikend prohladno i promjenljivo oblačno vrijeme sa sunčanim periodima. I na kraju pogledajte očekivane temperature za pojedine gradove naše zemlje. Bila je to vremenska prognoza za petak, 12. mart. Ostanite uz Pink BH.